Nastavljamo sa nabrajanjem i pojašnjavanjem pojava koje se najčešće pripisuju takozvanim vehabijama. Jedna od njih jeste: oni se ne rukuju sa ženama, niti se sa njima osamljuju. Kako je ovo moguće u vremenu pod navodnicima prosperiteta i isto tako pod navodnicima muško-ženskih prijateljstava? U vremenu kada nas svakodnevno zapljuskuju tsunami španskih, turskih i kakvih sve ne serija, u kojima je najnormalnija stvar na svijetu imati drugaricu, prijateljicu, djevojku, ljubavnicu. U vremenu kada medijska mašinerija ismijava i vrijeđa sve što ima veze sa porodicom, brakom, stidom, moralom, vjerom, dolaze nekakvi bradati momci i sasvim pokrivene djevojke i govore kako je haram rukovati se i osamljivati sa pripadnicima suprotnog pola. Da nisu malo ili malo više pretjerali u tome? Zar to nije prestrogo? Kažemo, ako su namjerilo telenovele i džahilijetsko-demokratski standardi, onda nema nikakve sumnje da su oni pretjerali. Međutim, muslimani imaju Kur'an i sunnet koji su im jedino, nepromjenljivo i neprolazno mjerilo, koje je jedini validni sudija u njihovom životu. I sudi im prema onome što ti Allah objavljuje i ne povodi se za prohtjevima njihovim. Vodeći se ovim kuranskim načelom, u nastavku ćemo se potruditi da pojasnimo zbog čega takozvane vehabije ne praktikuju rukovanje i osamljivanje sa osobama suprotnog pola sa kojima nisu u bliskom srodstvu, a pojasnit ćemo i šta to znači mahrem i ko je kome mahrem u islamu. Zabrana rukovanja sa punoljetnom osobom suprotnog pola nije vehabijska izmišljotina, već je to propis u Allahovoj vjeri. Navešćemo neke od mnogobrojnih dokaza. Rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: ja se ne rukujem sa ženama. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također rekao: i ruka čini nemoral, a njezin je nemoral dodir. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: da ti probodu glavu željeznim šilom bolje ti je nego da dotakneš strankinju. Savjetujemo iskrenog gledaoca da zastane i razmisli o ovom hadisu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam poručuje da je po nas manja šteta da nam se desi musibet poput toga da nam glava bude probodena željezom, nego da namjerno dodirnemo ženu kojoj nismo mahremi. Kolika li je opasnost i pogubnost ovog grijeha kada nas tako strašnim primjerom opominje Allahov poslanik. Aisha radijallahu anha kaže: Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem nikada svojom rukom nije dodirnuo ženu, a ako je bilo u pitanju davanje prisege na vjernost, to bi uradio riječima: idi, prihvatio sam tvoju prisegu na vjernost. Dokaze koje smo naveli, islamski učenjaci su ovako prokomentarisali. Abdul Berra rahmetullahi alejhi kaže: ja se ne rukujem sa ženama. Ovo je dokaz tome da je muškarcu zabranjeno da dodiruje tijelo žene koja mu nije dozvoljena, niti da je dodiruje, niti da se s njome rukuje, isto kao što je zabranjeno muškarcu da se sa ženom strankinjom osamljuje, jer je tada s njima dvoje treći šeitan. Ibnul Kajim rahmetullahi alejhi kaže: prisega na vjernost za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem završavala se rukovanjem, za razliku od žena čija se beja završavala govorom. Poslanikova sallallahu alejhi ve sellem časna ruka nije nikada dodirnula ruku žene koja mu nije bila dozvoljena. Hafiz al-Iraqi je rekao: ako se poslanik sallallahu alejhi ve sellem pored svoje čistote i nepogrešivosti u vjeri nije rukovao sa ženama, drugi su preči da se ne rukuju. Nasiruddin al-Albani kaže: ne postoji nikakva sahih predaja koja bi nam potvrdila to da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem rukovao sa ženama strankinjama, niti prilikom njihovog davanja prisege na vjernost, niti prilikom susretanja sa njima.
Nije mu halal dodirivati njeno lice, niti njenu ruku. Što se tiče dodira, to je haram, bez obzira bio popraćen požudom ili ne. Ni u kom slučaju nije dopušteno dodirnuti lice ili ruku strankinje. Nije dopušteno dodirivati lice i šake strankinje, iako ne postojala opasnost od buđenja strasti. Muškarcu nije dozvoljeno da dodiruje njeno lice i šake, iako bio siguran da neće doći do buđenja strasti. Sada, kada nam je jasno da je osamljivanje i rukovanje punoljetnih osoba suprotnog pola zabranjeno u islamu, pojasnit ćemo izuzetke od tog pravila, odnosno šta to znači i ko je mahrem ili bliski rod. Upitan o propisu rukovanja sa ženama, Abdulaziz ibn Baz je rekao: rukovanje sa ženama se dijeli na dvoje. Ako su u pitanju žene mahremi, poput majke, kćerke, sestre, tetke, žene i tako dalje, onda je rukovanje sa njima dozvoljeno. A ako su u pitanju žene koje nam nisu mahrem, onda rukovanje sa njima nije dozvoljeno. Muslimanki je dakle dozvoljeno da se rukuje i osami samo sa muškarcima koji su joj mahremi. Također, pred mahremima joj je dozvoljeno da se otkrije. A mahrem je ona muška osoba kojoj nije dozvoljeno da sa tom ženom stupi u brak, zbog krvne veze ili zbog zabrane po mlijeku ili zbog tazbinskih veza. To znači da su njeni mahremi njen muž, njen otac, njen djed, amidža i daidža, njeni sinovi i sinovi njene braće i sinovi njenih sestara, otac njenog muža i sinovi njenog muža, kao i muž njene kćerke, to jest njen zet. Sa stanovišta suprotnog pola to izgleda ovako. Muškarci su mahremi njegova supruga, njegova majka, majka njegove majke i majka njegovog oca, njegove tetke, njegove kćeri, kćeri njegove braće i kćeri njegovih sestara, njegova punica, kćerka njegove žene, kao i supruga njegovog sina, to jest njegova snaha. Slijedi detaljno pojašnjenje. Mahremi po krvi. To su oni koje je uzvišeni Allah spomenuo u suri Nur, u riječima: neka ukrase svoje ne pokazuju drugima, to mogu samo muževima svojim ili očevima svojim, ili očevima muževa svojih, ili sinovima svojim, ili sinovima muževa svojih, ili braći svojoj, ili sinovima braće svoje, ili sinovima sestara svojih. Ovaj ajet je spomenuo muškarce koji su mahremi ženi, koji se za nju vezuju krvnom vezom, a oni su: pod 1, njen otac i sva uzlazna loza sa ženske i muške strane, kao očev otac ili majčin otac. Pod 2, njeni sinovi su također njeni mahremi. To obuhvata i djecu njene djece i svu silaznu lozu, bez obzira sa ženske ili muške strane, kao sinov sin ili kćerkin sin. Pod 3, njena braća su njeni mahremi, bez obzira da li to bila rođena braća od majke i oca ili nerođena braća, braća samo po majci ili samo po ocu. Pod 4, sinovi braće i sinovi sestara su također njeni mahremi, kao i sva silazna loza, bez obzira da li sa ženske ili muške strane. Pod 5, amidža i daidža. Oni su ženini mahremi po krvi, a nisu spomenuti u ajetu zato što oni uzimaju isti propis kao i roditelji. U osnovi, ljudi njih doživljavaju kao i svoje roditelje. Uzvišeni Allah u Kur'anu amidžu naziva ocem. Vi niste bili prisutni kada je Jakubu smrtni čas došao i kada je sinove svoje upitao: koga ćete poslije mene obožavati? Obožavat ćemo, odgovorili su, Boga tvoga oca Ibrahima i Ismaila i Ishaka, Boga jedinog. Poznato je da je Ismail bio amidža Jakubovoj djeci. Mahremi zbog veze po mlijeku. Određena osoba može biti mahrem ženi zbog svoje veze po mlijeku sa njom. Imam Muslim bilježi: od Urveta se prenosi da mu je Aisha radijallahu anha kazala da je njen amidža po mlijeku, koji se zvao Efleh,
zatražio dozvolu da uđe kod nje, pa se pokrila pred njim. Nakon toga obavijestila je Allahovog poslanika o svom postupku, pa je rekao Allahov poslanik: nemoj se pokrivati pred njim, zaista je zabranjeno po mlijeku ono što je zabranjeno po krvi. U Alusijevom tefsiru je spomenuto: kao što mahremstvo koje uzrokuje da žena može svoje ukrase pokazivati pred njima biva zbog krvnog srodstva, također biva zbog veze po mlijeku. Ženi je dozvoljeno da svoje ukrase pokazuje pred ocem ili svojim djecom po mlijeku. To je zato što mahremstvo po mlijeku, kao i mahremstvo po krvi, čini ženu trajno zabranjenom za brak. Mahremi zbog tazbinskih veza. Ženini mahremi zbog tazbinske veze su u pogledu očeve supruge, to jest maćehe, i njegov sin od druge žene, a u pogledu sinove supruge, to jest snahe, mahrem po tazbinskoj vezi je njegov otac, svekar, a u pogledu suprugine majke, to jest punice, njen mahrem po tazbinskoj vezi je kćerkin muž, zet. Uzvišeni Allah je spomenuo u suri Nur: neka ukrase svoje ne pokazuje drugima, to mogu samo muževima svojim ili očevima svojim, ili očevima muževa svojih, ili sinovima svojim, ili sinovima muževa svojih. Očevi njihovih muževa i sinovi muževa njihovih su osobe koje su ženi mahremi zbog tazbinske veze. Uzvišeni Allah je ove skupine spomenuo zajedno sa njihovim očevima i njihovim sinovima i spomenuo da je identičan propis pokazivanja ukrasa pred njima. Dakle, ponovimo još jednom ukratko. Ženi je mahrem svako kome je zauvijek zabranjeno da se oženi njome, dok ženi je stranac svako kome je u osnovi dozvoljeno da se njome oženi, pa makar bio i rođak, njen dajđić, amidžić ili tetić. Također, zabranjeno joj je da se osamljuje i otkriva pred djeverom ili nekim sličnim iz muževe porodice na osnovu poslanikovih sallallahu alejhi ve sellem riječi: čuvajte se bespotrebnog miješanja i osamljivanja sa ženama. Jedan ensarije je upitao: o Allahov poslaniče, šta misliš za djevera? Odgovorio je: djever je smrt. Riječ djever podrazumijeva muževog brata ili nekog drugog muškarca iz muževe porodice. Poslanikove riječi djever je smrt znače da se najčešće s njegove strane može desiti zlo zbog lakoće njegovog ulaska u bratovu kuću. Stoga je i opisan da je kao smrt, kako bi to bilo prijetnja, zastrašivanje i plašenje, i opisan je tako kao da osamljivanje s djeverom vodi u fesad, fitneluk, skretanje i propast u vjeri. Svjesna i bogobojazna žena muslimanka neće zapasti u ovakva i slična šerijatska odstupanja u koja u današnje vrijeme zapadaju mnogi popustljivi ljudi.